Dok običan svijet muči muku da sa platom premosti od prvog do prvog i jedva uspe jednom godišnje da ode na odmor, poznate svetske face se pitaju, gdje još nisam putovao? Godišnje im na račun legnu stotine miliona zelenih novčanica, pa sebi mogu da priušte švrćkanja po najpoznatijim turističkim destinacijama, luksuzne hotele, krstarenja i privatne avione. Ovog leta mnoge svetske javne ličnosti put je odvoj u Evropu, a među njima su David i Victoria Beckham, koji su odlučili da sa decom provedu deo letnjeg odmora u Hrvatskoj, gdje su uživali na Jadranu nekoliko dana. Porodici Beckham nije prvi put da putuje regionom, s obzirom na to da su pre nekoliko godina letovali i u Crnoj Gori. Pored Beckhamovih, Jennifer Lopez i Ben Affleck, koji su se nedavno venčali, odlučili su da svoj medeni mjesec provedu u Evropi, tačnije u Parizu i na ostrvu Capri. Pored toga što su uživali na odmoru, Jennifer je održala i mini koncert u Italiji. Uz Beckhamove i Jennifer Lopez i mnoge svjetske zvijezde obožavaju Evropu, a ko zna, možda ih nekad put odvede i u Srbiju.